Internacionalni festival harmonike u Kragujevcu, na kome će nastupiti najbolji svetski izvođači na ovom instrumentu, nastavlja festivalsku tradiciju, ove godine po 23. put. Pobednici najvećih svetskih takmičenja harmonikaša, kao što su Svetski kup, Svetski trofej, potom takmičenja u Nemačkoj, Italiji i Španiji, predstavit će kragujevačkoj publici poznate i nove melodije pisane za harmoniku. Imaćemo goste iz daleke Kine, iz Rusije, Francuske, Italije i nastupaće mladi srpski harmonikaši, pobednici najvećih svetskih takmičenja koji u ovom trenutku borave i rade u inostranstvu. Jedan od njih trenutno radi u Španiji, odnosno studira, a druga dvojica koji nastupaju zadnjeg dana, trenutno studiraju u Nemačkoj. Iako je u održavanju festivala napravljena jednogodišnja pauza tokom 2013. godine, zahvaljujući finansijskim sredstvima Ministarstva kulture i grada Kragujevca, uporedo sa festivalom u muzičkoj školi održavaće se i letnja škola za harmoniku, u kojoj će učestvovati preko 20 polaznika iz Srbije, Bosne i Hercegovine i Belgije, a predavač će, pored Radomira Tomića, biti i najbolji svetski harmonikaš Juri Šiškin. Svi koncerti tokom festivala održavaće se u sali Prve kragujevačke gimnazije od 20 časova, a ulaz će biti slobodan.